Za gospođu ekipu nastupaju kapetan broj 12 Svitica, 4 Kulić, 6 Era, 10 Deura, 11 Kama Predorević, 13 Šobar, 16 Prisić, 17 Jana Predorević, 22 Zemčović, 31 Radić, 30 Nikolić, 11 je gospođa Dragana Svitica. Suci večerašnje utakmice su gospodin Petar Kral, gospodin Boga Mali, gospodin Duša Mačević, svi iz Beograda. Opozvočeni, gospodin Krešković Pejić iz Slavonskog Broda. Za domaću ekipu nastupaju kapetan broj 4 Ivezić, 7 Bašić, 8 Maničević, 13 Krmić, 14 Martina Berger, 15 Krišković, 23 Lamama, 24 Benić, 44 Krišević, 25 Rija Pogu. Trenut koja će biti od svojeg vladine regula u površu tene Bogeđa Nataša Miku. Thank you.
Dnes, gdje je Čača?